Tović, međutim, ipak nije poslao dobro loptu. Tamo je bio Nadarević, još jednom Ibričić, ima ovde Vedade prostora na levoj strani, to se lako može uočiti odavde sa komentatorskog mesta. Misimović u njegovom stilu, dobra lopta, Muratović, Džeko u 16-tercu, Džeko, čaca, jao, ništa, kakva prilika, nastavlja se napad naše reprezentacije, Džeko, gol! Gol! Džeko! Diamantu! Bosna vodi! 1:0 za Bosnu i Hercegovinu. Vedade, moram da te zagrlim i Sejde. Tu je i naš Sejd Teftidarija sa nama ovde na komentatorskom mestu. Edin Džeko, sjaj bosanski diamantu, sjaj majstore. Bosna i Hercegovina vodi u Genku sa 1:0. Edin Džeko je strelac. 5. gol Džeke. Lagano. Tamo je Bajramović u 16-tercu i Pandža je otišao tamo, samo je Nadarević trenutno na centru i Berberović blizu njemu. Misimović, šansa! Gol! Bosna! Vedo! Bosna i Hercegovina vodi 2:1. Bosna, mi Bosanci, zmajevi, BiH vodi 2:1. Bosna i Hercegovina vodi 2:1. Ništa nije mogao da uradi Stajner. Misk je izveo, Vedo, analiza. Misk je izveo ovaj slobodan udarac. I pogledaj šta se dogodilo. Pa hvalili smo ga celu utakmicu Sanela Jakića, pa evo zašto je zaslužio pohvale. Bravo Bosanac, bravo Sanele Jakiću. Bosna i Hercegovina, slobodan udarac za BiH. Idemo momci. Džeko, Bajramović, Bosna vodi 3:1. Bosna i Hercegovina, Zlatane, zlatni sine bosanski. 3:1. Ma radujte se svi Bosanci i Hercegovci, koliko vas godina. 3:1. Bajramović. Vedade, rekao kad je ušao da suter, jesam rekao. Svaka čast. Idemo, lako. Ibričić, hoće li proći Sinijad? Ne treba žuriti, Bajramović, Zlatan, fino iz prve, pa hajmo četvrti, pa majstore, svjezdane, 4:1 za Bosnu, 4:1 za Bosnu i Hercegovinu. Misimoviću, svjezdane, 4:1 za BiH. Vedo, majstorija Misimović. Hoćemo opet nekad raditi zajedno da damo 5. Vedo, sad mogu da kažem, mnogi su mi rekli, Marijane, bit ćeš dobra na fakat za reprezentacije. Izgleda da je tako. 4:1 Misimović, pa Bože, da li se ovo dešava?